أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o životu Hazreti Osmana radijallahu anhu i da je Hazreti Osman radijallahu anhu otprilike godinu dana bio prije svoje smrti na njegov zadnji hadž je bio. U svakom slučaju, kada je zadnji put Hazreti Osman radijallahu anhu bio na hadžu, tad su pobunjenici počeli otvoreno da prave nered i Hazreti Amir Muavija je bio vrlo zabrinut u vezi ovoga. Hazreti Muslim Aud radijallahu anhu govori da kada se vraćao s hadža Hazreti Osman, također je i Hazreti Amir Muavija išao s njim i došao u Medinu, i kada je htio da ide iz Medine, Hazreti Muavija je otišao kod Hazreti Osmana radijallahu anhu i rekao: izgleda da se pobuna povećava i ako mi dozvoliš, ja bih želio da predstavim nešto u vezi ovoga. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: u redu. On je rekao: prvo želim da te pozovem da ideš u Siriju sa mnom, jer tamo nema nikakvih pobuna ni problema, i bojim se da ako se ova pobuna poveća, da mi nećemo moći biti u stanju da ti pomognemo. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: ja ne mogu da napustim mjesto gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, iako raskinu moje tijelo u komadiće. Onda je Hazreti Muavija predstavio prijedlog da pošalje vojsku koja će ga braniti i rekao je da niko se neće usuditi od te vojske da radi pobunu. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: niti mogu da finansiram tu vojsku iz blagajne, a niti želim da ih stavljam bilo koga u opasnost zbog sebe. Onda je Hazreti Muavija radijallahu anhu rekao da pošalje ashabe časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u razna mjesta, tako da se ovi ustručavaju da, iako na primjer naude Hazreti Osman radijallahu anhu da će on imati ljude u raznim mjestima, Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: kako ja da kao raštrkam ove ashabe svukuda koje je sakupio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada je ovo čuo, Hazreti Muavija je počeo da plače i rekao: ako ne prihvataš nijedan prijedlog od mene, onda bar onda obavijesti ljude da ako se išta desi tebi,
da će Muavija da je kao osveti im se u njegovo ime. I rekao je možda će se ljudi ustručavati da rade probleme kad im ovo kažeš. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao šta god treba da se desi, desit će se. Ali ja ne mogu da ovo uradim. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao da je on vrlo strog, Hazreti Muavija, i boji se da će on da se ophodi vrlo strogo prema muslimanima i nije želio ni to da kaže. Onda je Hazreti Muavija ustao, plakao je i rekao je bojim se da je ovo naš zadnji sastanak. I kada je izašao napolje rekao je ashabima da kao sigurnost islama je na vama i da je Hazreti Osman već oslabio, a nemir se pojačava i rekao im je molim vas pazite na njega. I onda kada je ovo rekao otišao je u Siriju. Mudžahid prenosi da je Hazreti Osman radijallahu anhu izvirio iz svoje kuće i obratio se pobunjenicima. O moji ljudi, nemojte me ubiti. Ja sam vođa ovog vremena i vaš brat. Sve što sam uradio do sad je prema mojoj mogućnosti, ali je sve bilo prema propisima. Zapamtite, ako me ubijete, nikada nećete biti u stanju da se skupite ponovo i zajedno da klanjate. Niti ćete biti u stanju da idete zajedno u džihad, svi zajedno, niti da ispravno sudite. I prenosilac kaže kada ovi pobunjenici nisu uopšte, to nije ostavilo nikakav utisak na njih, Hazreti Osman im je rekao, kada je Amirul Mu'minin Hazreti Omer preminuo, vi ste bili svi zajedno. Zar se vi niste molili za hilafet, a sada vi govorite da vaše molitve nisu bile primljene? Ili želite da kažete da Allaha dželešanuhu nije briga za njegovu vjeru? Ili govorite da sam ja ovo na silu sa smačem uzeo hilafet i da ovo nije dato meni, to jeste hilafet poslije zajedničkog dogovora muslimana? Ili vi možda vjerujete da na početku mog hilafeta Allah nije znao u vezi nekih stvari u vezi mene, ali kao sad da se to promijenilo? Kako god, ovo nije to, jer uzvišeni Allah zna sve. Kada su pobunjenici i ovo odbili, nisu uopšte, nije ih doticalo šta je Hazreti Osman radijallahu anhu govorio. Hazreti Osman se molio, Allahu moj, molim te, uništi sve jednog od njih. Mudžahid dalje govori, kogod od njih je bio tad prisutan, uzvišeni Allah sve jednog je uništio. Abu Lejla Kindi prenosi da je vidio Hazreti Osmana radijallahu anhu dok je bio opkružen s pobunjenicima i da je on provirio kroz prozor i rekao, o ljudi, nemojte me ubiti. A ako imam ikakvu krivicu na sebi, onda mi recite tako da ja mogu da se pokajem za nju. Ali kunem se Allahom, ako me ubijete, nikada nećete biti u stanju da zajedno klanjate namaz. Niti ćete biti u stanju da se borite protiv neprijatelja zajedno. Uvijek ćete se svađati jedni između drugih. Prenosioc govori da je Hazreti Osman radijallahu anhu koristio svoje prste da ovo im pokaže. Hazreti Osman radijallahu anhu je onda rekao, o moj narode, nemojte da mržnja prema meni vas navede na ovo, da budete kao ljudi Nuha, alejselama, ili ljudi od Huda, alejselama, ili ljudi Saliha, alejselama, ili ljudi od Luta. Onda je Hazreti Osman poslao poruku Abdullahu bin Salamu,
Kada je došao kod Hazreti Osmana, pitao ga je koje je njegovo mišljenje u vezi ovoga što se dešava. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao suzdrži se od borbe jer to će biti putokaz ispravnosti i neispravnosti. Muhammed bin Siri prenosi da je jedan ensarija došao kod Osmana radijallahu anhu i rekao je da su ensarije spremni da se bore na Allahovom putu po drugi put. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao nemoj slučajno da se borite. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi na Jevmudar, to jeste na dan kada je bio okružen Osman radijallahu anhu, otišao sam kod njega. O emirul mu'minin, rekao mu je, ova situacija nas navodi da dignemo mač protiv ovih pobunjenika. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao, o Ebu Hureyra, da li ti želiš da ubiješ sve, uključujući i mene? Ja sam odgovorio ne. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao, tako mi Boga, i ako ubiješ jednu osobu, isto je ko da si ubio sve. Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu kaže, on se vratio svojoj kući i nije učestvovao u borbi. Abdullah bin Zubeir radijallahu anhu prenosi, rekao sam o emirul mu'minin, započni rat protiv ovih pobunjenika, jer je to dozvoljeno od Allaha dželešanuhu. Hazreti Osman radijallahu anhu je odgovorio, tako mi Boga, nikada neću se boriti protiv njih. Prenosioc govori da tada su neki pobunjenici ušli u kuću. Hazreti Osman radijallahu anhu je postio. Abdullah bin Zubeir je stražario na vratima kuće od Hazreti Osmana radijallahu anhu. Izvinjavam se, nisu pobunjenici ušli, već neki ashabi su tad ušli u kuću. I Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao, ako kogod me sluša, izaći će sa Abdullahom bin Zubeirom, to jeste nije ih želio da ulaze u kuću. Abdullah bin Zubeir je rekao, oni su došli ovdje da tebe čuvaju, i rekao je, daj nam dozvolu da se borimo protiv ovih pobunjenika. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao, govorim tu ime Allaha, da nijedna osoba radi mene ne treba da prolije svoju krv. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu piše u vezi napada na Hazreti Osmana i njegovo ubistva, da su pobunjenici, pošto su bili uznapredovali, kao zadnju opciju poslali Osmanu neku osobu i rekli da on napusti hilafet. Oni su smatrali ako on napusti sam hilafet, da onda muslimani neće imati uopšte ni potrebu ni priliku da kazne pobunjenike. Kada je došao njihov čovjek, Hazreti Osman radijallahu anhu mu je rekao, ja i u džahilijetu, to jeste vremenu prije islama, sam se suzdržavao od bilo kakvih grijehova, a pogotovo kada sam primio islam. Onda koja je moja kazna ili razlog da napustim hilafet? Nikada neću ostaviti ogrtač koji mi je dao, to jeste hilafet, uzvišeni Allah. Ovaj čovjek se vratio i onda je rekao pobunjenicima, tako mi Boga, mi smo pali u veliki problem i ako ga ne ubijemo, nećemo moći izbjeći kaznu muslimana. Jer na taj način jednostavno vlada i sva administracija će propasti, ali oni nisu imali nikakav odobravajući razlog da mogu da ga ubiju. Ovdje možemo da vidimo zabrinutost ovih pobunjenika, jer sve načine koji su pokušali da provociraju Hazreti Osmana da bi oni imali dozvolu da ga ubiju, to im je propalo. Oni su znali da pod bilo kakvim uslovima njegovo ubistvo nije bilo dozvoljeno. Hazreti Abdullah bin Salam je došao dok su pobunjenici smišljali kako da ubiju Hazreti Osmana radijallahu anhu.
Hazreti Abdullah bin Selam je bio vrlo cijenjen čovjek u njegovom plemenu i prije islama i Jevreji su vjerovali da je jednostavno ga držali na tome da je on cijenjena osoba i pobožna i veliki učenjak. On je stajao na vratima Hazreti Osmana radijallahu anhu i govorio je pobunjenicima da nemaju pravo da ga ubiju. Rekao je: o ljudi, nemojte navoditi mač, Allahov mač iznad vaših glava. Tako mi Boga, ako to na sebe izazovete, nikada nećete naći priliku da se taj mač skloni iznad vas. I pobune između muslimana se nikada neće završiti. Rekao je: obratite pažnju, sada su kazne bičovanjem, ali ako ubijete Osmana, onda vlada i administracija neće imati drugi način nego da to rješava s mačom. Zapamtite da su meleci čuvari Medine. Ako ga vi ubijete, onda će meleci da napuste Medinu. Pobunjenici su se samo njemu izrugavali i govorili su mu kao zbog njegove vjere prije islama, kao: o sine majke Jevrejke, šta ti imaš u ovo da se kao miješaš? Tolika je sramota da su oni se osvrtali na to da je on bio sin Jevrejke, a zaboravili su da je on prihvatio islam u ruci časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je toliko bio sretan kada je on primio islam, a i on je također uvijek bio uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim poteškoćama. A još šta su zaboravili da Abdullah bin Saba, njihov vođa, on je govorio da je kao Hazreti Ali trebao da bude prvi halifa, a također su zaboravili da je i on bio sin Jevrejke, taj njihov vođa. Činjenica je bilo da je on u stvari bio Jevrej koji se samo prikrivao kao kroz islam. Abdullah bin Salam je bio vrlo nezadovoljan ovim njihovim ponašanjem i otišao je. I pošto su ovi pobunjenici jednostavno nisu mogli da uđu kroz vrata kuće Hazreti Osmana, jer stražari koji su bili tu, oni su bili spremni da ubiju ili da budu ubijeni. I onda su odlučili da preskoče preko zida od nekog komšije i da ubiju Hazreti Osmana radijallahu anhu. Kada su ušli u sobu Hazreti Osmana radijallahu anhu, on je učio Kur'an. U tim danima dok je bio okružen, samo čime se bavio je svojim namazima i učenjem Kur'ana. Sve ostali, što je bilo normalno, sve ostale njegove obaveze su bile zapostavljene. I još šta je uradio prije toga jeste dvojicu ljudi je postavio da čuvaju blagajnu. Jer tu noć Hazreti Osman radijallahu anhu je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao da mu govori: o Osmane, prekini svoj post sa nama. Posle ove vizije Hazreti Osman radijallahu anhu je bio siguran da će taj dan biti ubijen i postati šehid. I onda zbog svoje zbog svoje odgovornosti Hazreti Osman radijallahu anhu je naredio da dvojica ljudi čuvaju blagajnu. Tako da niko ne dobije priliku da opljačka blagajnu u toku toga nereda. I kada su ovi pobunjenici ušli, Hazreti Osman je učio Kur'an, Muhammed bin Ebu Bekar je bio također jedan od njih. I pošto je on bio kao na čelu njih i pošto je bio sin od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, on je osjećao potrebu da on treba da bude kao prvi. I kad su ušli, on je uhvatio Hazreti Osmana radijallahu anhu za bradu i kao povukao ga je. Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao: o sine brata moga, da je tvoj otac ovdje, on ne bi ovo nikada uradio. Šta se je tebi desilo? Da li si ti nezadovoljan sa mnom zbog Allaha?
Da li si ti nezadovoljan sa mnom zbog toga što sam ja naređivao sve što Allah naređuje? Tada Muhammed bin Ebu Bekr od stida se okrenuo i otišao je, ali ostali pobunjenici su ostali. I pošto su oni dobili vijesti da vojska iz Basre dolazi, oni su znali da im je ovo zadnja šansa. Jedan od pobunjenika je prišao i udario je nekim željeznim štapom glavu Hazreti Osmana radijallahu anhu i gurnuo je i Kur'an koji se odkolutao ispred Hazreti Osmana i na njemu je njegova krv se vidjela. Način na koji su oni bili prema ovom časnom Kur'anu, kako su se ponijeli, vidjelo je koji je zaista njihov status. Ajet na koji je njegova krv pala u časnom Kur'anu je: Allah će im se zaista osvetiti zbog tebe, jer Allah je sveznajući i svevidljivi. Poslije osoba koja se zvala Sudan je krenuo prema Hazreti Osmanu sa mačem. Prvi pokušaj Hazreti Osman se zaštićivao svojom rukom i odsjekao mu je ruku. Onda je rekao: tako mi Boga, ovo je bila prva ruka koja je pisala Kur'an. I kada je ponovo ovaj Sudan da ga udari, njegova supruga Naila je stala između njih. Ova zla osoba je također i nju napao i njeni prsti su bili osječeni. Onda je opet udario Hazreti Osmana radijallahu anhu i ranio ga je mnogo. I kada je Hazreti Osman radijallahu anhu pao od bola, unasvijestio se, ova zla osoba, jer on je želio da zasigurno vidi nije želio da Hazreti Osman preživi, uhvatio ga je rukama za njegov vrat i davio ga je dok nije izdahnuo. Dok Hazreti Osman radijallahu anhu nije prihvatio pozivnicu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da im se pridruži i da prekine svoj post. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista Allahu pripadamo i njemu se vraćamo. U strahu supruga Hazreti Osmana nije pozvala za pomoć i onda kad je došla sebi pozvala je, ali kada su stražari ušli već je bilo kasno. Kada je oslobođeni rob Hazreti Osmana vidio krv na maču od tog Sudana, nije se mogao da strpi, pritrčao je i odsjekao mu je glavu. A također i ovaj rob je bio ubijen od pobunjenika. Sada je islamski umet bio bez halife. Onda su pobunjenici počeli da terorišu prvo ljude u kući Hazreti Osmana. Jedan je govorio toliko vulgarne riječi u vezi njegove supruge da jednostavno bilo koja osoba, bilo koje religije da čuje ovakve riječi bi ostala bez riječi, da neko može takve riječi da govori kad su samo malo prije ubili jednu od najcijenjenijih, najvoljenijih osoba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zeta Hazreti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, halifu islama, da tako mogu da govore. Kako god ovi ljudi su toliko bili zli da jednostavno ni jedno zlo djelo nije bilo problem za njih. Dok su terorisali članove kuće Hazreti Osmana radijallahu anhu, još jedan oslobođeni rob nije se mogao da suzdrži i napao je tu osobu i također su i njega ubili. Oni su također uzeli i nakit od žena iz Hazreti Osmanove kuće i onda su otišli. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori u vezi vulgarnosti ovih ljudi koji su ubili Hazreti Osmana radijallahu anhu. On kaže: vidite šta su uradili. Ubili su Hazreti Osmana radijallahu anhu
dok je on ležao u lokvi svoje krvi, ovi što su ga ubili su vulgarno se obraćali njegovoj supruzi. Komentarisali su u vezi njenog tijela. Njihova djela su još gora postala i ne samo da su govorili vulgarno u vezi supruge Hazreti Osmana radijallahu anhu. Ovi su ljudi počeli da govore u vezi Hazreti Ajše radijallahu anha. Hazreti Muslima kaže, kad sam čuo ove riječi, uzvišeni Allah mi je dao veliki status, ali želim zatim da sam bio živ tad, u to vrijeme, ja bi ih sve poubijao. Na način na koji su oni govorili kad su skinuli hidžab Hazreti Ajše, rekli su ona je mlada žena. Možemo da vidimo, Hazreti Muslima odgovori, možemo da vidimo da jednostavno Hazreti Osman se nije bojao ovih ljudi, kroz što je sve prošao, on nije imao nikakvog straha od njih. Oni su također zapisani kroz historijske knjige da kada je vrijeme namaza, ovi pobunjenici bi išli u džamije i jednostavno stajali između muslimana, tako da muslimani ne bi se dogovarali u vezi da ih kao idu protiv njih. Ali unatoč tome, Hazreti Osman radijallahu anhu je uvijek dolazio u džamiju sam. Nije se nikoga bojao, sve dok mu nisu zabranili da izlazi iz kuće. Također uvijek možemo da vidimo da je ljudi koji su dolazili i željeli da stražare ispred njegove kuće, on je uvijek ih slao svojim kućama. I iz ovog možemo također zaključiti da uopšte se nije bojao da će ga oni ubiti ili da će postati šehid. I još jedan dokaz koji sam također spomenuo na početku hudbe jeste kada je Hazreti Muavija radijallahu anhu tražio da on ide s njim u Siriju, ali je Hazreti Osman odbio to. I da halifetul Masih je naveo događaj koji s početka hudbe da je Hazreti Muavija postavljao 3 ova uslova Hazreti Osmanu, prijedloga u stvari za pomoć, ali ih je Hazreti Osman odbio i na kraju plačući kada je kretao, rekao mu je da bar im naglasi da ako neko naudi Hazreti Osmanu, da će Hazreti Muavija se pobrinuti za njihovu kaznu, ali Hazreti Osman radijallahu anhu je rekao dosta mi je Allah moj i da za to nema potrebe. I Hazreti Muslima kaže kako neki ljudi govore da Hazreti Osman nije bio hrabar i to, ali ovo nam samo pokazuje da je on bio hrabar i da se nije bojao dati svoj život, ali je želio da zaustavi krvoproliće. I onda Hazreti Muslima nastavlja da govori u vezi kako se sve to desilo, kao Hazur kaže, već sam to spomenuo, da je Hazreti Osman nastavio da čita Kur'an, uopšte nije prestajao, i kada su ove osobe ga napale i šutnule su i Kur'an ispred njega, da jednostavno Hazreti Muslima odgovori, da li je Hazreti Osman pokazao strah? Nije. Onda Muslima radijallahu anhu govori da dolazak obećanog Mesija alejhi selama se desio na sličan način kao dolazak Hazreti Nuha, Sulejmana i drugih poslanika. I poslije njega, poslije obećanog Mesija alejhi selama, također institucija hilafeta se uspostavila kao poslije prijašnjih poslanika. Hazreti Muslima odgovori da jednostavno institucija hilafeta je izvanredna institucija koja jednostavno proučavajući, kaže, poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, historiju i sve šta se je desilo, na primjer, sa Hazreti Osmanom radijallahu anhu,
I to duhovno svjetlo koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu podario i kaže 10.000 potomaka poslije mene da se žrtvuje za ovo, ili poradi, na primjer, da neko kupi slona ili malog insekta, te žrtve ne bi bile dovoljne. Činjenica je da uvijek shvatimo vrijednost nečega dugo poslije vremena prođe i onda shvatimo vrijednost nečega. I jedino poslije smrti Hazreti Osmana radijallahu anhu da su ljudi shvatili zaista svrhu i dobročinstvo institucije hilafeta. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu dalje govori: poslije Hazreti Omera radijallahu anhu sve oči su ashaba bile uprte na Osmana radijallahu anhu za sljedećeg halifu. I poslije konsultacije časnih ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je bio postavljen na ovu poziciju. On je bio zet časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dvije kćerke poslanika sallallahu alejhi ve sellem su bile udate za njega, ne u isto vrijeme. I kada je druga kćerka poslanika sallallahu alejhi ve sellem preminula, on je rekao: i da sam imao još jednu kćerku, dao bi ti je. I ovo nam pokazuje koliko je čast i imao u očima časnog poslanika Hazreti Osman radijallahu anhu. On je imao veliku čast među ljudima u Meki i također je bio imućen u Arabiji. Kada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu primio islam, on je od osoba koje je on odabrao da govori o islamu, to je bio Hazreti Osman radijallahu anhu. I samo nakon nekoliko dana njemu govora o islamu, Hazreti Osman radijallahu anhu je prihvatio islam. I on je bio među onima koje časni Kur'an također hvali, ti rani i najprvi muslimani. Također ovu čast nam pokazuje da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao, prvo imao viziju da će da obavi hadž, ali kada Mekanlije nisu to dozvolile, onda je Hazreti Omer radijallahu anhu bio izabran da ode i da pregovara s njima, ali Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao koliko to može da pregovara, to je Hazreti Osman radijallahu anhu. Jer je rekao je on posjeduje specijalnu neku čast u njihovim očima. I kao ako neko drugi ode umjesto njega, neće biti uspješan kao Hazreti Osman radijallahu anhu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je smatrao ovo ispravnim i on je odlučio da pošalje Hazreti Osmana da izvrši ovo. I možemo da vidimo iz ovoga i da nevjernici su pružali specijalnu čast i poštovanje Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Također možemo iz sljedećeg da zaključimo koliko je čast poslanik sallallahu alejhi ve sellem davao Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Jednom je ležao u svojoj kući i došao je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i poslanik je nastavio da leži. Onda je došao Omer radijallahu anhu, poslanik je nastavio da leži, ali kada je Hazreti Osman ušao, onda je poslanik popravio svoju odjeću i rekao da je to uradio zbog Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazreti Osman radijallahu anhu je također bio jedan od rijetkih ljudi u Meki koji prije islama nije konzumirao alkohol niti je radio blud. U Arabiji u kojoj je ponos bilo piti, konzumirati alkohol i blud je bio jedna svakodnevnica i ovo je bio kvalitet ljudi koji možemo na prste prebrojati prije islama koji u to nisu radili. Hazreti Osman radijallahu anhu je bio čovjek velikog morala i ovo svjetskog također statusa
Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo zadovoljan s njim i Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da on je bio među šestoricom za koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio kao najzadovoljniji. Također on je bio među Ašra Mubašara, bio je jedan od 10 kojima je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao radosne vijesti dženneta. 17. ili 18. Zulhidžeta je rečeno da je Hazreti Osman radijallahu anhu ubijen 35. hidžretske i bio je petak. Ebu Usman Nahdi prenosi da je ubijen u srednjim danima Jaume Tašrik, to jest 12. Zulhidžet. A prema Ibni Ishaku da je ubijen 11 godina, 11 mjeseci i 22 dana poslije Omera radijallahu anhu i 25 godina poslije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Abdullah bin Amr bin Usman prenosi da je Hazreti Osman radijallahu anhu ubijen u 82. godini poslije ikindije namaza. Petak 18. Zulhidža u 38. poslije hidžre i da je postio na taj dan. Prema Ebu Mašeru, Hazreti Osman je bio 75 godina star. Nijar bin Mukrem prenosi u vezi dženaze Hazreti Osmana radijallahu anhu da je to bila subota između akšama i jacije namaza. 4 njih su nosili tijelo Hazreti Osmana radijallahu anhu. Džubeir bin Mutem, Hakim bin Hizam, Abu Džeham bin Huzeifa su nosili njegovo tijelo. Džubeir bin Mutem je klanjao dženazu, a Muavija potvrđuje ovaj hadis i njih 4 su također otišli u mezar kad su ga spustali. Hazreti Džubeir bin Mutem prema jednom hadisu kaže da je predvodio dženazu i da je bilo 16 ljudi na dženazi. Alama ibn Sad prenosi da prvi hadis je tačniji, da je dženaza bila, da su dženazu klanjali 4 ljudi. Abdullah bin Amr bin Usman prenosi da je Hazreti Osman ukopan u Haši Koukar. Bila je subota između akšama i jacije namaza. Rabi bin Malik prenosi od svog oca. Ljudi su željeli da ukopaju svoje voljene u Haši Koukab mezarje. Haš znači mala bašća, a Koukab se zvao Ensarija koji je bio vlasnik tog mjesta. Ova bašća je bila blizu Dženetul Baki mezarja. Hazreti Osman bin Afan bi često govorio, radijallahu anhu, uskoro pobožna osoba će da premine i bit će ukopan tu, to jest u Haši Koukab. I prenosi se da je Hazreti Osman radijallahu anhu bio prva osoba koja je bila ukopana tu. Postoji hadis koji govori 3 dana da ovi pobunjenici nisu dozvolili da se Hazreti Osman ukopa. U Tarika Tabari Ebu Bašir Abdi prenosi da je prenio da 3 dana tijelo Hazreti Osmana radijallahu anhu nije bilo ukopano i nije dozvoljeno da se ukopa. Poslije Hakim bin Hizam, Džubeir bin Mutim su razgovarali sa Hazreti Alijom u vezi dženaze od Hazreti Osmana radijallahu anhu. I ako bi mogli oni da zatraže dozvolu od porodice Hazreti Osmana radijallahu anhu da ga oni ukopaju. Hazreti Ali radijallahu anhu je upitao njegovu porodicu i oni su dali dozvolu. I kada su pobunjenici ovo saznali, oni su sakupili kamenja. Neka porodica Hazreti Osmana se pridružila dženazi. I kada su tijelo Hazreti Osmana radijallahu anhu bilo ponešeno, ovi su pobunjenici počeli da bacaju kamenje i željeli su da obore njegovo tijelo.
Kada je poruka u vezi ovoga stigla do Hazreti Alija radijallahu anhu, poslao im je poruku njima natrag i rekao da ovo ne smiju da rade. Oni su onda to zaustavili i dženaza i ukop je bio u tom novom mezarju. Poslije Hazreti Muavija je naredio da se zid između Džennetul Baki i ovog mjesta sruši tako da budu kao jedno. I onda je naredio da mezari se počnu ukopavati do Hazreti Osmana radijallahu anhu tako da se spoje to mjesto od Džennetul Baki i ovo novo. Prema drugim nekim historijskim zapisima zapisano je da je Hazreti Osman radijallahu anhu kupio ovu zemlju i da je želio da to bude dio od Džennetul Baki. Još ostaju nekoliko detalja u vezi Hazreti Osmana radijallahu anhu, i ako Bog da ja ću da ih spomenem u budućnosti. Klanjaću neke dženaze u odsustvu i spomenuću u vezi ovih ljudi. Prva dženaza je Molvi Muhammed Idris Sahebu. On je služio kao misionar u Ivory Coast i preminuo je u noći između 27. i 28. februara poslije kratkog bolovanja. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je rođen u Ivory Coastu i poslije školovanja otišao je u Burkina Faso i tu se školovao također. Prihvatio je Ahmedijat u 1980. 1983. godine otputovao je po svojoj želji u Pakistan i tu je pohađao džamija Ahmedija, i kada je završio onda se vratio i služio u Ivory Coastu. Također je služio u Gani i Burkina Faso i onda u Ivory Coastu ponovo. On je bio Musi. Njegov put u Pakistan koji je on nam rekao u vezi toga je vrlo interesantan. On je kupio avionsku kartu i sam je sačuvao novac za to i otputovao je u Pakistan. Niti je informisao o džemat u Pakistanu, niti u Ivory Coastu. Kada je stigao u Pakistan i izašao sa aerodroma, bio je vrlo zabrinut, ali je tada ugledao neku osobu koja ga je pitala gdje ide i gdje bi želio da ode. On nije ni govorio ni urdu, ni engleski, ali su se nekako sporazumijevali sa 2-3 rečenice na arapski jezik. U svakom slučaju ga je osoba odvela u Ahmedija mjesto i tamo je osoba što ga je dočekala rekao: moja je supruga sanjala sinoć da neko dolazi kao gost, stranac dolazi kao gost, i ona mi je rekla da odem i da te dovedem. I zbog toga sam došao na aerodrom i kada sam te vidio da si jedini stranac koji je došao na aerodrom i izgledao si zabrinut, i onda sam shvatio da si ti taj gost kojeg je moja supruga sanjala. I na ovaj način uzvišeni Allah se sam pobrinuo za njega i on bi često govorio u vezi ovoga drugima. I on kaže da u toku cijelog njegovog putovanja on bi uvijek on je dovio uzvišenom Allahu. I ovo je bio jedan veliki znak za njega da uzvišeni Allah se pobrinuo za njegov smještaj. I također da je jednostavno prije navečer supruga tog Ahmedi čovjeka sanjala da će on doći. I onda ga je ta osoba odvela prvo u Ahmedija hol i onda u Rabu. U svakom slučaju je bio vrlo pobožan čovjek, predan svojoj vjeri i obožavanju. Kajum Paša Saheb, koji služi kao misionar u Ivory Coastu, piše da su zajedno radili u Burkina Faso
i u Ivory Coastu i da je jednostavno on imao veliku ljubav prema džematu obećanog Mesije, bio je vrlo pobožan, bio je vrlo daroljubiv i također se brinuo o mnogim siromašnim. Bio je uvijek spreman da propovjeda vjeru i gostoprimstvo je bilo jedan od velikih njegovih karakteristika. Odličan način na koji je propovjedao vjeru i imao je veliko znanje i ljudi su voljeli da ga slušaju i da sjede s njim i da se okupljaju oko njega. On je bio regularan u tahadžud namazu, imao je vrlo iskrene snove koji su se obistinili. Sadiq Jalloh Saheb Mualem iz Ivory Coasta također piše da je ovaj čovjek bio vrlo predan džematu i propovjedanju vjere i nikad nisam vidio nikoga u Ivory Coastu kao njega koliko je volio džemat i vjeru. On bi uvijek govorio niti sam Afrikanac ni Evropljanin, moja nacionalnost je Ahmedijat i to je moj identitet. On je bio među prvim Ahmedi muslimanima u Ivory Coastu. Još jedan misionar iz Ivory Coasta kaže da je bio vrlo povezan sa Ahmedija hilafetom. Bio je vrlo imao je veliko znanje, također je govorio arapski, urdu i također je učestvovao u mnogim debatama sa vehabi učenjacima. Jedan također čovjek piše da je jednom učestvovao na jednoj debati, ali bilo je rečeno da svi argumenti moraju da budu predstavljeni iz časnog Kur'ana. Ta debata se nastavila od 8 izjutra do 6 na večer i samo su uzimali pauzu u toku namaza. Molvi sahib je toliko imao argumenata protiv ovoga Ahmedi učenjaka da jednostavno na kraju on nije mogao osim da prihvati poraz. I Ahmedi su bili pobjednici u toj debati. On dalje piše da jednostavno on je bio kao jedna biblioteka, imao je dokaze na raznim jezicima, jednostavno bilo lako da se podsjeti gdje može da se nađe odgovor. Uvijek je klanjao redovno i druge je savjetovao tome i za sebe ostavlja suprugu, 4 kćerke i 1 sina. Da Allah uzvišeni podari njegovoj djeci da budu uvijek povezani sa džematom i kao što je to bila želja njihovog oca da budu dio nizama. Oni trenutno nemaju baš neku veliku vezu sa džematom trenutno, ali da uzvišeni Allah podari da se ta veza poveća kao što je bila želja njihovog oca i da se uzvišeni Allah njemu smiluje, oprosti mu njegove grijehe i uzdigne njegov status na ahiretu. Sljedeća dženaza je od cijenjene Amina Naiga Kari Sahiba, supruga Muhameda Kari Ali Sahiba. On je nacionalni predsjednik Uganda džemata. Preminula je 20. februara inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona je bila vrlo skromna, školovana žena. Njen suprug kaže da veliki dio njegovog uspjeha kao misionar je u tom zbog nje. Ona je iz Ugande i vrlo je iskrena i pobožna. On kaže kad su se uzeli i ona je imala 19 godina i kaže kada su se uzeli ona nije znala da uči Kur'an. Poslije je naučila brzo i uvijek bi učila Kur'an i razmišljala o značenju.
služila je zajednicu u raznim odborima i također kao nacionalna predsjednica žena. Imala je veliki žar da propovjeda islam. Također nekoliko puta je bila pritvorena zbog lažnih optužbi. Bila je odličan primjer za moralni trening i uvijek bi vrlo hrabro odgovarala svim lažima od neahmedi protiv zajednice. Njena kćerka kaže da je bila toliko regularna u namazima i u bolesti i kad je bila zdrava i uvijek svake godine u toku Ramazana bi radila itikaf i uvijek bi joj bilo lahko da se nosi sa svakim, na primjer, kritikama protiv nje osobnim, ali ako neko kritikuje džemat, to ne bi mogla da podnosi lahko. Radila je u raznim političkim također strankama i ona je bila također musi. Iza sebe ostavlja muža i 6 djece i ona ima 2 sina misionara. Sljedeća dženaza je za Nuhi Kazak Saheb iz Sirije. Preminuo je 10. decembra. Imao je 48 godina. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Ahmedijat je bio predstavljen njegovoj porodici 1928. godine preko Hazreti Mulana Dželala Šem Saheb kada je on otišao iz Damaskusa u Hajfu. Rašid Buksiz Saheb je bio prvi Ahmedi u Hajfi i kroz njegovo propovijedanje vjere njegov pradjed i od pradjeda brat su prihvatili Ahmedijat tad. Poslije kad se Izrael formirao, njegova porodica se odselila u Damaskus. Nuhi Kazak Saheb je bio vrlo iskren Ahmedi, klanjao je namaze, postio i financijski se uvijek žrtvovao. Volio je uvijek da služi džemat i bio je vrlo povezan s hilafetom. Iako nije financijski bio stabilan, ali je uvijek pomagao druge financijski. Bio je vrlo ljubazna osoba. Iza sebe ostavlja 2 supruge i 3 kćeri. Vasim Ahmed Saheb, predsjednik džamata, on kaže u toku rata kad bi mu bilo rečeno da odvede ranjenike u bolnicu, on bi to uradio vrlo hrabro, uvijek bi se odazivao pozivu i također amila članove on bi se brinuo o njima u putovanju. Dobio auto koje bi on uradio njegovu službu s tim. Rado bi sa velikim zadovoljstvom radio sve službe u džamatu. Bio je vrlo regularan u davanju čende, posebno u zadnjim godinama svog života. Pomagao je financijski druge Ahmedi muslimane. I on dalje piše da je on ostavio tako lijep utisak na sve koji su ga znali sa svojim jednostavnim životom, sa takvom službom u džamatu i jednostavno uvijek bio je spreman da pomaže. Hatidža Ali Saheba, njegova supruga, kaže: moj suprug je bio vrlo iskreni Ahmedi, hvala dragom Allahu, volio je džamat puno i uživao je da pomaže drugima. Pomagao je i meni sa kućnim poslovima. Imaju toliku ljubav prema svojim kćerkama i uvijek se brinuo da one se odgoje kako treba. Sjedio bi, razgovarao bi s njima dugo o džamatu. I svoje zadnje godine jednostavno je proveo služeći džemat i bio je puno zadovoljan s tim. Akrem Salman Saheb, njegov rođak, koji je prihvatio Ahmedijat preko njega, kaže: i prije mog bejata jednostavno sam bio svjedok njegovih visokih morala. Nije ni on bio financijski stabilan, ali bi uvijek svojim siromašnim rođacima pomagao.
što me je baš jednom impresioniralo jeste on je dobio neki vrlo dobar posao s kojim bi mogao da otplati sve svoje dugove. On kaže kada je isplatio svoje dugove, onda sve ostatak njegovog novca je davao mojim siromašnim tetkama i uvijek bi govorio da ja nemam nikakvih dugova i dok sam još zdrav jednostavno ne želim da štedim novac, želim da pomognem od tog novca onima kojima je potrebno. I to me iznenadilo jer nikada u životu nisam vidio nekoga da ima toliko zadovoljstvo za to što daje. Onda je kaže kada smo moj brat i ja dali bejat, on je se toliko trudio za naše školovanje i također za moralni trening. Često bi nam čitao vrlo inspirativne članke u vezi onih koji su povezani sa hilafetom i zbog toga ljubav prema hilafetu nam je porasla u našim srcima. Njegov brat Mutaz Ahmed Sahib koji je profesor u Džamija Kanada piše: moj brat je bio vrlo iskrena osoba, imao je veliku ljubav prema hilafetu. Iako su naši preci bili Ahmedi, mi nismo imali veliko znanje o Ahmedijatu. Moj brat je otišao na dženazu od mog djeda u neki drugi grad i tu je se sastao sa nekim Ahmedi muslimanima i tu je razgovarao s njima o Ahmedijatu i kada se vratio primijetio sam da mnogo plače na seđdi i njegova ova promjena me je iznenadila i pitao sam ga šta se dešava i on mi je rekao u vezi zajednice. On kaže mi smo bili Ahmedi samo po imenu i poslije istraživanja i učenja o džamatu i snova onda smo ponovo uzeli bejat. I ta pobožna promjena u mom bratu je jednostavno uticala na mene da ponovo dam bejat. On je uzeo ponovo ovaj bejat zbog toga što je on bio samo kao po imenu Ahmedi, ali nije praktikovao vjeru kao Ahmedi i zbog toga se odlučio ponovo da uzme bejat. On kaže njegov brat je imao vrlo veliku želju i žar za propovjedanjem vjere i veliku ljubav prema hilafetu i on je također bio u Nizami Vasijetu, to jeste bio je Musi. I on je bio svjestan da će da premine i to je spomenuo svojoj suprugi i majci. Sljedeća dženaza je za Farat Nasim Sahiba, ona iz Rabve. Preminula je 26. decembra u 86. godini na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Njen otac je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. Posjedovala je mnoge kvalitete, regularno klanjanje namaza, postila je, klanjala je tahadžud, bila je vrlo strpljiva, brinula se za siromašne, imala je veliku ljubav prema hilafetu i uvijek je finansijski se žrtvovala. Mnogo puta je dala i svoj nakit za razne potrebe u džematu, bila je Musija. Iza sebe ostavlja 3 sina, 3 kćerke i mnogo unučadi. Dvojica njenih unuka su misionari. Jedan sin također je misionar. Da je uzvišeni Allah podari njegovu milost i oprost i da uzvišeni Allah podari oprost i milost na sve umrle i uzdigne njihov status. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا
عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله